U Srbiji i svetu malo je solista na harmonici koji u zavisnosti od podnebljskog dolaze neguju tradicionalni zvuk svog kraja ili zemlje. Takav je Piroćanac Vlada Veselinović koji živi i radi u Somboru, ali se ne odriče svog Pirota u koji se rado vraća i zbog činjenice da je u svom rodnom gradu pronašao izvanredan tim sa kojim ekranizuje svoje kompozicije. Za novu kompoziciju premijerno je urađen i spot u tvrđavi Kale. Kompozicija se zove Vilin Skoro, po nazivu može da se nasluti o čemu se radi u priči, jel da? Ja sam prezadovoljan i veoma sam ponosan i sa spotom i sa ekipom koja je radila spot. Uvek ima publike za tradicionalnu muziku, možda je publika manja nego za neke popularnije stvari, ali publika ima i možda je malobrojna, ali je kvalitetna publika. Ovaj spot posebno krasi priča. Scenariju i režiju potpisuje Marijana Veselinović, Vladina supruga, a ideje je i svoje specijalnosti davao Dejan Lilić, folklorni pedagog Kuda Dukat. Za sliku su bili zaduženi Aleksandar Radovanović i Robert Ilić, a za montažu Milan Antić. Vladu kroz spot prate Vila, odnosno pirotske balerine baletskog studija Fortuna. Baletski pedagog Ana Tomović Portnaja kaže za televiziju Pirot da se ovom saradnjom ispunila i njena davnašna želja da spoji balet sa tradicionalnom muzikom. Kad sam ja čula muziku, imala sam jedan osjećaj nelagodnosti. Nisam bila sigurna da ću moći da uradim koreografiju onako kako treba, znači da ispratim muzički deo te priče. A međutim, moje devojke koje igraju u koreografiji, oni su odlično shvatili muziku, prihvatili, za njih je to sve bilo odlično, lepo, fino, veselo. Vlada Veselinović i Dejan Lilić ponikli su u nekadašnjem prvomajskom Kudu. U posljednjih 6 godina Veselinović i Kud Dukat koji vodi Lilić realizuju zajedničke projekte. Njegovi nastupi na našim koncertima, znači ta travka, ta mirođija u nastupu Kuda Dukat je uvek Vlada Veselinović, a takođe i na njegovim nastupima Kud Dukat je ta neka ona so što začini njegov nastup, tako da izuzetna saradnja, mnogo toga smo uradili i ovo je bila još jedna ideja, ona je izrazila želju, ja sam bio tu da ih spojim. Veselinović dodaje da se posle Vilinskog ora polako nazire i novi album. Pa za sad sam objavio 2 albuma sa mojim autorskim kompozicijama u stilu tradicionalne muzike i jedan album sa obradama svetskih kompozicija. Sad bit će uskoro verovatno i 3. album sa mojim autorskim kompozicijama gde će se naći i Vilin Skoro sigurno. Vlada Veselinović pored sviranja i komponovanja uspešno se bavi i izdavačkim radom. Autor je notne i stručne literature za harmoniku.